Košarkaši Zlatibora osvojili su turnir Sabit Hadžić u Sarajevu pobedom nad ekipom Čelika rezultatom 78-76 u finalu. Ekipa Strajina Nedovića krunisala je dobar nastup na ovom memorijalnom turniru osvajanjem pehara u posljednjoj provjeri pre početka nove sezone. Prvoj utakmici protiv ekipe Sparca, našeg protivnika još od prošle sezone iz ABA 2 lige, pokazali smo neki jedan karakter gdje smo iz minus 10, minus 12 prvog poluvremena uspjeli da nadoknadimo taj minus i da sustignemo ekipu i da u samoj završnici dođemo do pobjede. Nakon toga usledilo je finale sa ekipom Čelika i Zenice, jednom sjajnom ekipom gdje smo opet iz nekog minusa uspjeli da preokrenemo rezultat i da opet utakmicu privedemo kraju u korist nas. Memorijalni turnir Sabit Hadžić održava se u znak sjećanja na nekadašnjeg selektora Bosne i Hercegovine koji je kao igrač bio prvak Evrope sa Bosnom. Memorijal je odigran u dvorani na Iliđi koja nosi njegovo ime, a u kojoj je ekipa Zlatibora trenirala tokom prošlosezonskog balona u Sarajevu. Turnir je organizovan na jednom visokom nivou i stvarno sve pohvale za njih kao domaćina. Što se nas tiče, mi smo pružili neki svoj maksimum, dali sve od sebe. Zadatak tu nam je bio da probamo da neke stvari pred sam početak lige, da ispitamo ekipu, da vidimo dokle smo stigli, da li nam treba još nešto da nadoknadimo tih narednih 7 dana. Tako da sve u svemu mislim da je to bila generalna proba i da je to bila baš uspješna generalna proba pred sam početak lige. Da podsjetimo, čajetinski košarkaši novu takmičarsku sezonu počinju narednog vikenda gostovanjem Dinamiku. U drugom kolu dočekuju Tamiš, a od 10. oktobra ih čeka prvi ABA 2 balon na Zlatiboru, gde će se u prva dva kola sastati sa Vojvodinom i Širokim. Zadovoljstvo će nam biti da opet, kao i prošle godine smo bili domaćini dva puta, ove godine mi otvorimo početak te ABA lige, odnosno da budemo domaćini prvog balona na Zlatiboru. Mislim da smo se prošle godine, što je se i vidjelo, pokazali kao sjajni domaćini, da smo na jednom vrhunskom nivou organizovali dva balona na Zlatiboru ABA 2 lige, posle smo organizovali ovdje u Čajetini i na Zlatiboru ABA balon juniorske lige, tako da mislim da košarkaški klub Zlatibor, opština Čajetina sa ovakvom infrastrukturom, zaslužuje ne samo takva takmičenja, nego možda i takmičenja na nekom višem nivou, možda i neko juniorsko prvenstvo Evrope u nekoj bliskoj budućnosti. Košarkaški klub Zlatibor se tokom priprema sastao sa Partizanom, Radničkim iz Kragujevca, Podgoricom, Slobodom iz Užica, Sutjeskom, Jedinstvom iz Bijelog polja, a ove kvalitetne provere pomogle su da se svih 6 novih igrača uklopi u tim.